Kad bi nas neko upitao kakvo je stanje poslanika sa osaname prije islama, prije što je dobio objavu, šta je poslanik sa bio? Uzvišeni Allah ga opisuje u Kur'anu da je bio fevođedeke dalen feheda, i našao te da si dal, u zabludi. Pa kad bi čovjek htio opisati poslanika sa osrme u vrijeme prije čega? Prije poslanstva. Ponekad ljudi pristupaju pitanjima ovim emotivno, emocije čiste. Jesu li roditelji poslanika u džennetu? I odmah prorade šta? Emocije. Tu ne rade emocije, tu nema emocija, tu imaju argumenti i dokazi. Nikakve emocije ne rade. Roditelji poslanika, roditelji Ibrahima a.s., sin Nuh a.s., radi argumenti i dokazi sude. Uglavnom, poslanik, šta je bio prije islama? Allah ga opisao da je bio fevođedeke dalen. Ovaj dalalet koji je ovdje spomenut, šta on znači? Ne znači definitivno da je poslanik bio mušrik. To ni u kom kontekstu. To je nemoguće. Već u drugom ajetu uzvišeni Allah kao da je pojasnio značenje ovoga, pa kaže ma kunte tedri mel kitabu volel iman. Kaže, nisi znao šta je kitab ni šta je iman. To je taj dalalet, nisi znao. Ti bi rado, ti gledaš, oni tavafe oko kipova, prilaze kipovima, tavafe oko kipova, nikada poslanik to nije činio. I rivajet koji se navodi kod imama Hakima, o tome je batil. Neispravan. Nikada nije seždu kipu činio. Mnogi ashabi nikada seždu nisu kipu činio. Kako poslanik sa osram? Pa, on je bio, taj dalalet je bio da nije znao istinu, zato što istine tad nije bilo. Tu istina nije postojala. Ali je znao da ono što čine mušici Mekije šta nije? Nije vjera. I zato se sam bježao od njih, osamnjivao sam. Nije mogao to nikako. I od najvećih dokaza da poslanik nije bio na onome na čemu su bili Mekije to vrijeme, jeste to što on nikada nije iskazao dobro Muhammede, fino. Eto, ti nama spominješ jedan bog, obožavanje jednog boga, sve u redu to. Pa ti si dojuče s nama tavafio oko kipa. Skupa smo se držali za ruku Muhammede, sjećaš se u sedmog dana, tavafili zajedno i pričali, i tavafimo da smo zajedno prinjeli kipu, žrtvu zaklali, i da smo zajedno seždo napali i plakali, molili kipa da nam nešto da. Nikada to niko spomenuo nije, jel u redu? Nisu imali taj adut, a to im je bio najjači dokaza. Nego kažu Muhammede, mijenjaš vjeru svojih predaka. Jeste tako. Ali to nije moja vjera. Nego tamo, preci što su bili, ja nemam s tim ništa. Ja sam došao poslan prvo u enzira ašira tekela krebin i pozivaj svoju najbližu porodicu. To mu je prva zadaća bila. Da pozove svoje. Pa nije poslanik, znači, sveme, bio, znači, taj dalalet je bio da poslanik znači, nije znao šta? Istinu i hak, ali je žudio za istinom, a znao je da je neistina ono na čemu su njegovi sunarodnjaci. U redu? E, to je to. Ništa više od toga.